Evo da pozdravimo našeg dobrog prijatelja DJ Zapea iz Novog Pazara i da mu čestitamo ulazak Novog Pazara u grupnu fazu Lige šampiona ove godine, prvaka Srbije. A što se nas tiče i naših budućih planova, ukoliko to nekoga zanima, a pretpostavljamo da zanima DJ Zapa i još možda par njih, da kažemo i našu, da... našu bližu rodbinu se zaboravio. A dobro, što se moje tiče, njih to i ne zanima mnogo. Ali dobro, u svakom slučaju, evo, mi za nekih otprilike 15-20 dana počinjemo snimanje novog serijala Nijesmo mi od juče, a nadamo se da će njegova realizacija biti krajem oktobra, a emitovanje krajem novembra. Tako bi to trebalo da bude. A tad će već Novi Pazar, ja mislim, ući, proći grupnu fazu Lige šampiona i ući već u 16. finala Lige šampiona. Gdje se plasirala i naša Sutjeska. Može se očekivati derbi u 6. pretkolu Sutjeska, Lige prvaka, Novi Pazar. A da, ali Sutjeska je u Ligi Evrope. A Novi Pazar je u Ligi šampiona. Eto, jedino ako osvoje Ligu šampiona, pa se nađu u superfinalu, odnosno u superfinalu. Ja ipak mislim da ljude koji gledaju našu seriju manje to interesuje nego sama naša serija. Pa bi ja dodao da promjenom režima u Crnoj Gori nismo izgubili teme koje smo imali. U Crnoj Gori je i dalje haos, tako da tema, ideja ima u izobilju. Nestrpljivi smo da počnemo da snimamo, pošto smo imali baš predugu pauzu kao nikad u zadnjih 15 godina. Puni smo energije, puni ideja, tako da očekujte, nismo mi od juče bolji nego ikad. Gasi.